Prvi gost ove srijede u emisiji BHT1 uživo je Sevlid Hurtić, ministar za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine. Gospodine Hurtiću, dobar dan, hvala što govorite za BHT1 uživo. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo, na početku samom, vaš komentar na ova prethodna hapšenja, to je hapšenja prethodnih dana. Zašto baš u ovom trenutku, poznate su neke radnje od ranije? Pa naravno, hapšenja su hapšenja i oni se radi kada tužilaštvo ili MUP ima elemenata da nekoga uhapsi. To ja mislim da je slučajno što je povezano sa promjenom vlasti, pošto ovdje ima i kantonalni hapšenja i federalni MUP što vodi. Neki sad to insinuiraju da je to promjena vlasti, ali u kantonu je bila 4 godine ova prijašnja vlast i nastavak je, tako da ne svako radi svoj posao. Evo, gospodine Hurtiću, prije neka 4 mjeseca sjedili smo zajedno ovdje u studiju, tada ste preuzeli mandat, to jest ministarsku poziciju. Da li ste zadovoljni postignutim u ova 4 mjeseca? Pa, početak rada je bio, što bi kod nas rekli sa livade, nije bio ni jedan papir, to je poznato. Sva dokumentacija iz ministarstva od auta pa svi papira je u tužilaštvu i u SIP-i, tako da smo krenuli od nule. Naravno da su bili neki projekti koji su rađeni, ali općenito nije bilo ništa u ministarstvu što bi se moglo uhvatiti da bi se nastavio kontinuitet. Znači sve ste iznova morali? Pa sve je bilo iz početka, sem ovih projekata koji su radili sa međunarodnom zajednicom, sa kreditnim sredstvima, koji su projekti ovaj regionalni stambeni i CEP2, to je jedini kontinuitet, ono je se sve ostalo moralo dizati iz pepela. Pored rada vašeg ministarstva, moramo se svakako dotaći i rada Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Kako biste ocijenili rad novog saziva Vijeća ministara? Pa rad Vijeća ministara, ajde kažem, mi smo prva 3 mjeseca sve se bavili sa izvještajima, dokumentima, usvajanjem programa iz 18., 19., 20., 21., 22. Nismo imali mogućnosti da idemo naprijed jer je to zakonska obaveza da se mora usvojiti. Naravno, sada kad je došle mnoge tačke na dnevni red da se ide naprijed. Malo su i turbulencije, ali dobra je atmosfera, radi se i naravno bit će još bolje. Pokrenuli ste inicijativu da Vijeće ministara Bosne i Hercegovine izdvoji 2 miliona maraka za poplavljena područja. Svjedoci smo, ali brojne su kritike kako u prethodnom periodu, tako i 2014. kada smo imali isto tako velike poplave i velike štete, da se sredstva ne troše transparentno. Kako utjecati na transparentnost takvih sredstava? Pa prva stvar što je bila, ja sam želio da iniciram da ne budemo kasni kao sa nesrećom u Turskoj što je bila. Inicirao sam, iako to nije bila moja nadležnost, kao ministar sam pokrenuo tu inicijativu da dobijem 2 miliona maraka. Znao sam da je to ono što ne može dati Vijeće ministara više, ali mi imamo u budžetu mala sredstva za te stvari, do sad se već nešto podijelilo, tako da sam sa tim milionom ja zadovoljan jer se djelovalo odmah. Šta sam još tražio na Vijeću ministara, to je da se osnuje monitoring ekipa koja će kontrolisati tačno sredstva, barem ovo što mi dajemo. Nek federalna vlada napravi svoj monitoring, da se ne desi varijanta, kao što sad čujemo priče iz poplava iz 2014. da je neko uzimao ovo, uzimao ono, to su sve insinuacije. I da zapravo iznosi nisu stizali do samih građana. Naravno, mi smo sad tu tačno da se mora poklapati naš iznos i da dobijemo na Vijeće ministara izvještaj do osobe koja je dobila sredstvo, da znamo tačno. Čuli ste svakako i koji je iznos izdvojila vlada Federacije Bosne i Hercegovine, to je 500.000 maraka. Štete su više milijonske. Šta mislite o ovom iznosu? Pa naravno, svaki iznos je iznos koji se odvoji i treba biti zadovoljan. Stvari koje smo i vlada federacije i Vijeće ministara koji su radili, to je da se pokrene, da će ta sredstva doći. Sad je najpotrebnije ljudima da se krene. Ja znam, moji su me prijatelji zvali iz Austrije, oni su gore isto skupili neka sredstva. Krenuli su 2 šlepera bijele tehnike iz Austrije. Islamska zajednica se uključila, uključila se vlada Republike Srpske. Tako da će to, ne može se nikad nadoknaditi sva šteta, ali ja mislim da će još dogledno vrijeme institucije koje imaju sredstava odvojiti ne samo za krajinu, odvojit će i za Republiku Srpsku, a naravno odvojit će i za, pošto mi znamo da je u ovom dijelu najviše ugrožen Čelić, i ja sam to isto insistirao na Vijeću ministara, da se napravi lista svih općina i gradova koji su poplavljeni, da se po prioritetima koji su ugroženi da se daju, znači da ne bude niko izostavljen. Ako se ne varam, dobili ste prvu platu sa uvećanim iznosom. Da li ste se odrekli uvećanog iznosa?
Da, odrekao sam se, ja ne bih želio govoriti o imenima. Ja sam zauzeo stav da ću dijeliti tu razliku plate ljudima koji su u socijalnoj potrebi i jedna, nisam je znao, zvali su me prijatelji iz Banja Luke, ima gospođa, mislim da je udata, ima karcinom, tri puta ga je uspjela spasti, četiri puta, evo sad se bori, skuplja pare za lijekove, otišao sam u Banja Luku na jedan, ajde su to nazvali trening i donirao sam svoju platu, tu razliku plate toj gospođi. Naravno, sada doniram, zvali su me neki ljudi koji trebaju, imaju djecu da idu na ekskurziju, tako da sam odlučio da idem lično na osobe, ne na institucije, već na baš ljude kojim je to potrebno. To je otprilike neki iznos od 560 maraka, ako se ne varim, kada su u pitanju ministarske pozicije. Da li je možda neko došao na ideju da se ti iznosi, znači svih ministara i poslanika koji su pozvani da se odreknu tog uvećanog iznosa, dodjele sada trenutno ovim najpotrebnijim poplavljenim područjima? Ja ne želim da mi to grupišemo, želim da odem, posjetim tu porodicu koja je ugrožena i da znam ja da sam, ono što bih rekao, osjećam se sretnim, da znam da sam dao lično u ruke, a ne da ide preko posrednika. Ostali, kako će, to je njihov problem. Mi grupišemo zato što su zapravo pozvali iz SDP-a naše stranke i NIP-a prije dva mjeseca sve da se odreknu iznosa. Zato smo spomenuli. Naravno, ja sam se odrekao i naravno ja znam i ministar Forto se odrekao i ministar Konaković i ministar Zukan. Ostalim ja ne znam, jer smo tu razgovarali i mislim da je to ona stvar koju će ljudi na terenu osjetiti od tih sredstava koje ćemo mi dijeliti. Mnogo je nejasnoća oko istočne i južne interkonekcije. Naime, Vijeće ministara nedavno je usvojilo dvije različite odluke. Projekti su u različitoj fazi. Možete li nam pojasniti šta se dešavalo na tadašnjoj sjednici Vijeća ministara? Na sjednici bile su odluke, mi smo tražili, i meni je to simptomatično, svi govore samo o tim dvijema odluka, a niko ne govori o odluci da smo uspjeli helikoptere da ćemo kupiti. I jednu stvar koju niko nije vidio, to je da ćemo raditi u sljedećih 5 godina obuku pilota. Mi smo došli u varijantu, ako sam ja dobro razumio, da imamo maltene u 2-3 godine kad odu u penziju, da će imati 4 pilota samo. Mi smo znači osigurali sredstva i za obuku pilota i za helikoptere i naravno da je ta istočna i južna konekcija donesena odluka da se ide dalje. Naravno da mi kao Vijeće ministara smo dali zeleno svjetlo. Vi znate da ima još 5 distanci koje mogu uvijek blokirati ako se smatra da se to ne treba. Ja sam se malo raspitao i varijanti. Ja sam bio zagovornik da se otvori sjeverna konekcija preko Broda, Doboja do Zenice. Nije to bilo sluha da se tu uradi. Ne, govorim ja o interni, nisam zvančno razgovarao, već sam pričao o treba pokrenuti inicijativu, a ta je konekcija bila prva na tapetu i mislim da treba, Belgija je isprepletana sva sa tim konekcijama, istočnim, južnim, sjevernim, uzimaju prihode i sredstva. Mislim da Bosna i Hercegovina se na takvoj poziciji nalazi da mi trebamo gdje god može da uđe konekcija da imamo. Međutim, ove dvije interkonekcije koje sam ja spomenula, one su u različitim fazama i one bi se u nekim završnim fazama trebali ponovo vraćati na Vijeće ministara, je li tako? To ide procedura. Ja, koliko sam razumio, u federaciji je sukob između ovoga što je se osnovala firma i BH Gasa. Po mojoj logici stvari treba da vodi to BH Gas i mi trebamo na nivou države napraviti jednu agenciju, firmu koja će to sve da vodi i da to bude riješeno. Da se dotaknemo i ostalih tema, 25 porodica u Orašju juče dobilo krov nad glavom u okviru regionalnog stambenog programa. Vi ste prisustvovali tom događaju, da li ste zadovoljni? Naravno, prije toga je bilo otvaranje u Velikoj Kladuši, bilo je u Kalesi, bili smo u Mostaru, evo sad se u završnoj fazi u Doboju. Otvorili smo prije toga isto u Banja Luci, ima još jedan zgrada se radi u Mostaru, u Čapljini, tako da će to, ako Bog da, biti završeno. Ja sam zadovoljan jer vidite sreću na licima ljudi koji su čekali 20-30 godina da imaju svoj stan. Ja sam to komentarisao oko tih stanova i svega. Manje su kvadrature, većinom su to ljudi samci ili stariji bračni par. Vidite njihovu sreću kad su oni izašli iz, kažem, žili su u čumezu i došli su u uređen stan i ljudi su plakali, ljudi su sretni da su konačno, eto, to je pozamašno deceniji dobili svoj ključ. Svakako riješena je njihova egzistencija. Da li imate podatke koliko porodica čeka na dostojanstven dom?
Pa jedna stvar, 13. sam u Parizu sa guvernerom Razvojne banke Europe, tražim za Bosnu i Hercegovinu kredit od 70 miliona eura, imam saglasnost... To su neki planovi za buduće. Da, pa to je i dalje nastavak. Da dignemo kredit, Bosna i Hercegovina digne kredit, da se riješi u Brčko distriktu, Republici Srpskoj federaciji, ljudi koji su ostali u kolektivnim i alternativnim smještajima, to je negdje oko 3-4 hiljade porodica, i da ako Bog da u mom mandatu to riješimo. Iseljeništvo je svakako u vašoj nadležnosti. Šta država može dodatno uraditi na povezivanju dijaspore sa domovima? Vi ste nadavno bili prije nekih mjesec dana, je li tako, u Beču? Da, bio sam onaj... To je bilo, taj resor je bio totalno zamro u ministarstvu, nije imalo razvojni i ja sam sa pomoćnikom u ministarstvu sjeo, dao im mu otvorene ruke, želim maksimalnu komunikaciju, da se radi s našim ljudima u svijetu. Mi imamo i budžetska sredstva neka tu za te ljude. Želim da prenos pameti iz svijeta, naših uspješnih ljudi, da radimo konferencije u Bosni i Hercegovini, da radimo obuke, da sam dogovorio u septembru mjesecu, vjerovatno će to biti, da ćemo naše stručnjake iz oblasti medicine dovesti, da koji će držati predavanje u Banja Luci, Tuzli, Sarajevo i Mostaru, da će biti svi doktori na toj obuci, i tražio sam na ono što mi možemo da radimo, da se radi obuka, ne na onome što su oni otišli u tehnološkom smislu napredni, a da mi vršimo obuku, a da nemamo, što bi rekli, alat u rukama da to radimo. Tako da je to jedna stvar. Druga stvar je naša dijaspora, da se mi samo s njom ne bavimo za vrijeme skupljanja glasova. Evo, ja imam u petak sastanak u Zagrebu sa nekim ljudima, a u subotu je u Puli sastanak sa svim udrugama bošnjačkim u Hrvatskoj, da razgovaramo o položaju njihova u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, i šta se to može fokusirati i provaciti na Bosnu i Hercegovini, da oni pomognu u Bosni i Hercegovini, a naravno i mi njima. Od 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije, njih 5 se odnosi na ljudska prava. Vaše ministarstvo će bez sumnje imati izuzetno značajnu ulogu u ispunjavanju obaveza naše zemlje za članstvo u Evropskoj uniji. Šta je sve potrebno učiniti da se ovi prioriteti ispune? Ima jedna stvar koja je u našoj državi, a ja se nadam da će to, ako Bog da, biti. Ovo je ministarstvo u svim, ali kažemo, državama najznačajnije. Ljudska prava, jer ljudska prava su od malog djeteta do najstarije osobe. I mi moramo prvo da shvatimo da je ministarstvo za ljudska prava veoma značajno ministarstvo, i da svi neku baštinimo potrebu iz tog ministarstva. Naravno, da li mislite da se ministarstvo nije pridavalo toliko značajnosti? Nije. Ja to vidim i sada. Ne daje se, to je uvijek bilo u kusuru. Kako idemo sa ovim 14 prioriteta, tek ćete vidjeti kako se ovo ministarstvo dobija na značaju, kako su mnoge stvari koje treba da prođu, ne mogu bez ovog ministarstva, tako da će u dogledno vrijeme ministarstvo imati veoma značajan aspekt na rješavanju tih 14. Koliko smo spremni generalno vlast i društvo ispunjavati reforme koje od nas zahtjeva zvanični Brisel, s obzirom da znamo da smo kandidatski status dobili na lijepe oči? Nije tu pitanje koliko smo spremni, mi moramo. Nema tu više hoćemo ili nećemo. Ako želimo u Europsku uniju, to se mora uraditi. To je samo pitanje kad ćemo shvatiti, je li to danas, za godinu ili za pet. Znači, mi nećemo ući u Europsku uniju dok ne riješimo te stvari. Kako gledate na posjetu predsjednika Republike Srpske Moskvi, Vladimiru Putinu, kakve poruke šaljemo? On ide svake godine tu. Tako, baš u ovom trenutku. On ide svake godine tu. Zvaničnici su rekli... Naravno, Evropska unija, ako smo mi prema Evropskoj uniji idemo i zadržimo se stava Evropske unije, trebamo se svi držati toga, on ide i to je njegov stav. Koliko će nas ovo sve unazaditi? Osjetit ćemo. Gospodine Hurtiću, hvala vam najljepša na izdvojenom vremenu. Svakako će biti prilike da razgovaramo i naredni put.